Evropska unija opredelila je preko 650.000 evra kroz projekat Evropska unija za kulturno nasljeđe i turizam koji sprovodi GIZ za projekte namenjene razvoju turističke ponude u Smederevu, Velikom Gradištu, Golubcu, Majdanpeku, Kladovu, Negotinu i Zaječaru. U ime opštine Golubac memorandum je potpisao Marko Stojaković sa vođom projekta Evropska unija za kulturno nasljeđe i turizam i predstavnikom GIZ-a Aleksandrom Bec. Evropska unija za kulturno nasljeđe i turizam je EU za tebe projekat usmeren na razvoj turizma kao značajnog privrednog potencijala za ekonomski razvoj Istočne Srbije i Donjeg Podunavlja. Finansiraju ga Evropska unija sa 15 miliona evra i Nemačko savezno ministarstvo za ekonomsku saradnju i razvoj BMZ-a 1,6 miliona evra, a sprovodi Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju GIZ. Opština Golubac će sredstvima finansirati realizaciju projekta Trg đerdapskih mitova i legendi. Čestitajući predsednicima opština i gradonačelnicima potpisivanje memoranduma, ambasador Žiofre je rekao: "Osećam da imam jedinstvenu perspektivu kada govorimo o turizmu u Srbiji, pre svega kao predstavnik Evropske unije i njene podrške u ojačanju privrede Srbije, a zatim i, ako ne kao turista, onda kao stranac u Srbiji. Iz obe perspektive, turizam je očigledan izbor za nacionalni razvojni prioritet. Fokus Evropske unije na turistički potencijal je na sličan način dvostruk. Prvo, zato što je Evropska unija nepokolebljiva u podršci kulturi i zajedničkom nasljeđu. I drugo, zato što konkurentna turistička industrija otvara radna mesta. Neizmerno mi je zadovoljstvo što sam danas na Golubačkoj tvrđavi i što današnja ceremonija baš na ovoj lokaciji, jer je ona mesto zajedničkog srpskog i evropskog kulturnog nasleđa, a čiji je današnji izgled rezultat snažnog partnerstva Srbije i Evropske unije." Ministarka za evropske integracije Jadranka Joksimović rekla je da joj je veoma drago da u ovom delu Srbije imamo nekoliko strateški važnih projekata iz oblasti promocije kulturnog nasljeđa koji daju turističkoj ponudi Srbije izvanrednu reputaciju u tom segmentu turizma. Rajačke pivnice Fetislam i Felix Romulijana, uz sve ostale lokalitete koji su danas spomenuti u 7 opština potpisnica memoranduma, najbolji su primer kako i uz pomoć fondova Evropske unije može da se unapredi turistička ponuda Srbije. O tome sam nedavno razgovarala i sa predsednicima opština i gradova Borskog i Zaječarskog okruga, pre svega o svim budućim projektima koji mogu da budu finansirani iz predpristupnih fondova Evropske unije i druge razvojne pomoći koje je Srbiji na raspolaganju na putu reformi i EU integracija. Pomoćnica ministra trgovine, turizma i telekomunikacija Jelena Milenković-Orlić istakla je da je turizam taj koji spaja ljude, spaja kulture, ali i menja navike. Evropska unija je najveći trgovinski partner Republike Srbije, međutim, Evropska unija je i partner u unapređenju mnogobrojnih sektorskih politika, kao i demokratskih vrednosti naše zemlje. I upravo ovaj projekat Evropske unije za kulturno nasljeđe i turizam naglašava vezu između kulture i turizma i značaj naše saradnje i važnost koliko naše aktivnosti treba da kreiraju jedan novi zajednički kreativni i kvalitetan turistički potencijal naše države. Vođa projekta Evropska unija za kulturno nasljeđe i turizam i predstavnik GIZ-a Aleksandar Bec naglasio je da je bitno da imamo odličnu saradnju sa gradovima i opštinama, da ih podržimo u njihovim idejama u poboljšanju turističke ponude. Ovi projekti će također pomoći da se stvore nova radna mesta i bolje ekonomske perspektive za ljude i region. Ambasador Evropske unije Emanuel Žiofre nastavlja obilazak Istočne Srbije, gde će uz prirodne lepote videti ostale aktivnosti projekta Evropska unija za kulturno nasljeđe i turizam, kao što su rekonstrukcija tvrđave
Petislam u Kladovu i Rajačke pivnice kod Negotina, na kojima će uskoro početi radovi na poboljšanju infrastrukture. Projekat Evropska unija za kulturno nasleđe i turizam finansiraju Evropska unija i vlada Savezne Republike Nemačke, koji u saradnji sa Ministarstvom trgovine, turizma i telekomunikacija i Ministarstvom za evropske integracije sprovodi Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju GIS.